Opet je dobar centaršut, sjajno skoče neko u odbrani, Rukavina. Antonije Rukavina postiže svoj prvi pogodak ove sezone. Sigurno njegov najdraži do sada u karijeri. Sjajno ovde zahvatio loptu, ništa nije mogao da uradi Ranđelović. Ajde vidimo, centaršut Vulana, tamo je neko izbacio loptu. Bio to Purović u duelu sa Jovetićem. Bez prekršaja, kaže Jeknić, i onda Rukavina sjajno čeka ovo odbijenu loptu. Veoma precizno u desni donji ugao išla i Ranđelović. Prvi put na ovoj utakmici mora da vadi loptu iz mreže.